Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Prvi potpredsednik Vlade Srbije i lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić nada se da na proleće neće biti vanrednih parlamentarnih izbora, jer bi to, kaže, zaustavilo teške reforme koje moraju da se dogode. Vučić kaže da svi oni koji priželjkuju izbore znaju kako bi na njima prošli i da bi ostvarili loš rezultat. Predsednik Narodne skupštine i prvi čovek beogradskih naprednjaka Nebojša Stefanović kaže da je Srpska napredna stranka apsolutno spremna za novo glasanje u prestonici i da neće biti promena izbornog zakona. Kada 24. oktobra istekne rok za izbor novog rukovodstva, moraćemo da uvedemo privremenu upravu, a potom ćemo doneti odluku kada ćemo raspisati vanredne izbore, objasnio je Nebojša Stefanović za Večernje novosti. Uručivanjem zahvalnica i priznanja dugogodišnjim aktivistima, saradnicima i dobrovoljnim davaocima krvi, danas je održana svečana skupština Crvenog krsta Staropazovačke opštine. Dobrovoljni davaoci krvi koji su dali krv 5, 10, 20, 35, 50 i 75 puta dobili su zahvalnice, a dodeljene su i srebrne i zlatne značke Crvenog krsta Srbije. Medalju Crvenog krsta dobio je dr. Živojin Surdučki, dugogodišnji aktivista. Među dobitnicima zahvalnice, pored brojnih saradnika i sponzora, je i Radio Televizija Stara Pazova. U protekla tri dana Nova Pazova je u znaku obeležavanja Dana doseljenika kao sećanje na doseljavanje u ovo mesto od 1946. godine. Povodom toga članovi Saveza boraca mesne organizacije Nova Pazova danas su položili venac na bistu narodnih heroja ispred osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava. Nakon brojnih sportskih i kulturnih dešavanja, program se završava večeras svečanom akademijom. Pretposlednjeg septembarskog dana u Bačkom Petrovcu je održana smotra slovačkih crkvenih horova na kojoj je nastupao i hor Tilije iz Stare Pazove. Smotra se održava svake treće godine, a ovogodišnja je po kvalitetu i kvantitetu bila na zavidnom nivou, izjavila je za Radioteleviziju Stara Pazova Ana Đurđević, dirigent ovog hora. Na smotri je učestvovalo više od 20 horova i 17 sredina. Posle ovog uspešnog nastupa, hor Tilija, koji radi u okviru Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik i Slovačke evangeličke crkve, već krajem nedelje očekuje Međunarodni festival u Slovačkoj. Osnovna škola Simeona Ranicki sutra će svečano obeležiti Dan škole kao podsjećanje na 1. oktobar 1896. godine, kada je Simeona Ranicki stupio na svešteničku dužnost u Staroj Pazovi. Dan škole posvećen je projektu Profesionalna orijentacija, koji se pod mentorstvom škole Simeona Ranicki organizuje u svim školama na teritoriji Staropazovačke opštine, rekla je za Radioteleviziju Stara Pazova pedagog Jasna Pavlović-Anić. U prigodnom kulturno-umetničkom programu učestvovaće školski hor, dramska sekcija i predstavit će se školski tim za profesionalnu orijentaciju. Svečanost će biti upriličena u holu škole sutra sa početkom u 12 časova. Dan mesne zajednice Surdok i 20. smotra paradnih konjičkih zaprega održani su juče, a generalni pokrovitelj manifestacije bila je opština Stara Pazova i mesna zajednica Surdok. Dan mesta obeležen je polaganje venaca i cveća u centru sela ispred crkvenog hrama, gde su u kamenu uklesana imena brojnih boraca koji su pali za slobodu. Na igralištu fudbalskog kluba Borac istim povodom je održano takmičenje paradnih konjičkih zaprega koje su stigle iz mnogih mesta širom Vojvodine. Manifestaciju je otvorio zamenik predsednika opštine Goran Vranješ, koji je sa saradnicima prisustvovao ovom takmičenju i rekao da će opština nastaviti da podržava ovakva takmičenja sa tradicijom. U okviru ove smotre održan je i Kup Srbije u zapregama, kao i memorijal Radice Dronjka. I pored kiše koja je neprekidno padala, ova manifestacija je pokazala po ko zna koji put da ima odanu publiku i da je konjarstvo popularno u ovom delu Srema, jer je takmičenje pratio veliki broj kako meštana Surduka, tako i ljubitelja konja iz cele Vojvodine. U sedmom kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Dunava i Stari Banovaca pobedili su Staroj Pazovi Bačku 1901 iz Subotice sa 3:0, a Radnički iz Nove Pazove je sa Banatom u Zrenjaninu igrao nerešeno 0:0. U sedmom kolu Vojvođanske lige grupa Zapad Jedinstvo je u Staroj Pazovi pobedilo Vrbas sa 2:1, a Omladinac iz Novih Banovaca je kao gost poražen od Srbobrana sa 3:1. Fudbaleri Sremca igrali su u Vojki sa Ljukovom 2:2 u osmom kolu Sremske lige, dok je Jadran u Golubincima pobedio 1. maj iz Rume sa 2:1.
U osmom kolu druge Sremske lige grupa Istok u Surduku, Borac i Napredak iz Žarkovaca su igrali sa 2-2, Podunavac je poražen u Belegišu od Fruške Gore iz Rume sa 1-0. Vreme sutra oblačno i hladno sa kišom. Vetar slab do umeren severozapadni. Minimalna temperatura 10, a maksimalna dnevna do 13 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenje.